Država Crna Gora je 2015. godine sa finansijskim fondom Abu Dhabija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata potpisala ugovor o povlačenju 50 miliona dolara kredita kako bi se obezbijedilo dovoljno sredstava da se pokrene poljoprivredna proizvodnja i uloži u razvoj mahom ruralnih sredina na sjeveru zemlje. Sredstva su trebala da budu dodijeljena kompanijama kroz kreditiranje konkretnih biznis projekata. Garanciju da će sredstva biti vraćena Arapskom razvojnom fondu dala je država. Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja od 2015. do 2017. godine dodijelilo je 23 miliona dolara ovog kredita i to za samo 9 poljoprivrednih projekata. Istraživanje koje je uradila redakcija emisije Mehanizam pokazalo je međutim da sredstva zbog niza odluka nadležnih institucija nije su iskorišćena na način koji bi se postigli ciljevi zbog kojih se vlada zadužila u ime građana. Ovaj povoljan kredit dodjeljivalo je Ministarstvo poljoprivrede, iako je po svim pravilima time trebalo da se bavi investiciono-razvojni fond. Zahvaljujući odlukama Ministarstva poljoprivrede, višemilionske povoljne kredite su dobile i firme čiji projekti još nijesu zaživjeli i opravdano se postavlja pitanje da li će biti u stanju da vraćaju kredite. Osim problematičnih aranžmana, novac iz Abu Dhabi fonda dobili su i uspješni domaći proizvođači koji stabilno posluju na tržištu i imaju veoma značajnu ulogu u jačanju crnogorske poljoprivrede. Ali ta činjenica ne umanjuje potencijalnu štetu zbog toga što su povoljnim kreditima sa garancijama države finansirani projekti koji nakon 3 godine ne daju rezultate. Nakon pregovora koji su trajali 2 godine u junu 2015. potpisan je ugovor o kreditu sa fondom iz Abu Dhabija. Za potpisivanje ugovora vlada je ovlastila direktora investiciono-razvojnog fonda Zorana Vukčevića. Ministar poljoprivrede Petar Ivanović, koji je vodio pregovore, odlukom vlade bio je zadužen da ugovor verifikuje kao svjedok. Dakle, jasno je da će se aranžman, ukoliko do njega finalno i dođe, realizovati kroz investiciono-razvojni fond. U avgustu 2015. godine objavljen je javni poziv za kompanije koje žele da apliciraju za kredit iz Abu Dhabi fonda. Nije ga raspisao IRF, već Ministarstvo poljoprivrede, dok se IRF pominje kao partner. Od ukupno 50 miliona dolara koje je trebalo dodijeliti poljoprivrednim proizvođačima, do danas je odobreno 23 miliona i to za 9 projekata, a svi su odobreni od strane Ministarstva poljoprivrede. Ugovore o kreditu potpisivali su ministri poljoprivrede. 6 ugovora potpisao je Petar Ivanović, dok je preostala 3 potpisao Budimir Mugoša, koji je za ministra u vladi izbornog povjerenja bio predložen od strane opozicije. Naše istraživanje pokazalo je da su od tih 9 projekata 5 uspješno ili djelimično uspješno sprovedeni, dok su 4 projekta koji su ukupno dobili 11,5 miliona dolara postali problematični zato što nisu realizovani do kraja ili je zbog loše finansijske situacije kompanije vraćanje kredita pod znakom pitanja. To znači da bi na kraju teret vraćanja mogli da snose građani novcem iz državnog budžeta. Istraživanje redakcije emisije Mehanizam pokazalo je da Ministarstvo poljoprivrede nije imalo zakonski osnov da odobrava kredite kompanijama. Prije svega, prema Zakonu o državnoj upravi, koji precizno određuje čime se bave ministarstva, ne navodi se da mogu dodjeljivati kredite privrednim društvima. Zatim, prema Uredbi o organizaciji i načinu rada državne uprave, precizno se definišu nadležnosti Ministarstva poljoprivrede, ali nigdje se ne navodi bankarska djelatnost. Ministarstvo je za potrebe dodjele otvorilo poseban račun kod prve banke na koji je uplaćen novac iz Abu Dhabi fonda. Sa tog računa ministarstvo je isplaćivalo kredite, a korisnici su na taj račun uplaćivali obaveze za kredite, uključujući rate, kamate i provizije. Osim toga, dokaz da je ministarstvo dodjeljivalo kredite nalazi se u katastru i registru zaloga, na zemljištu, na objektima i pokretnim stvarima datim u zalog od strane korisnika kredita, upisani su tereti u korist Ministarstva poljoprivrede. Da je od samog početka kredite trebalo da dodjeljuje IRF,
čime bi se umanjio rizik za javne financije, pokazuje i dokument iz 2017. godine objavljen na sajtu vlade. Naime, nakon dvije godine zaključkom vlade, odlučeno je da ADMAS projekat iz Ministarstva poljoprivrede pređe u nadležnost IRF-a. Razlozi su ograničeni kapaciteti i nedovoljno iskustvo ministarstva u dodjeli kredita, kao i pozicije IRF-a kao već etablirane i razvijene finansijske institucije. Novinari istraživačke redakcije zbog gotovo potpune zatvorenosti institucija pokušali su da na terenu utvrde kako kompanije koje su dobile sredstva ovaj novac troše. Korisnici kredita koji su u potpunosti ili djelimično realizovali projekte bili su otvoreni za javnost i omogućili su nam snimanje postrojenja u koja su uložili novac od kredita. Sa druge strane, naša redakcija nije imala pristup sljedećim kompanijama. Vektra Jakić u vlasništvu Dragana Brkovića dobila je 3 miliona dolara za fabriku peleta. Fabrika je otvorena i posluje, ali sa velikim problemima, ogromnim poreskim dugovima. Agrocarine dobila je 2,5 miliona dolara da bi investirala u farmu na Pišću u Plužinama. Firma koja je bila u vlasništvu Vladimira Popovića, sina Čedomira Popovića, u međuvremenu je ugašena i obaveze su prešle na firmu Carine. IM Gradina dobila je 3 miliona dolara kredita. Snimanje unutrašnjosti objekata u Rožajama nije nam omogućeno. IM Gradina, koja je povezana sa Gradina Company i drugim firmama u vlasništvu porodice Škrijelj, ima jednog zaposlenog. Milcraft Leće, u vlasništvu počasnog konzula Crne Gore u Panami, Dragana Burića, dobila je 3 miliona dolara kredita za izgradnju mljekare u Pavinom polju, koja do danas nije otvorena. Kako je navedeno u javnom pozivu, iznos kredita treba da bude najviše 30% od trajnog obrtnog kapitala kompanije. To znači da je firma koja je htjela da aplicira za kredit od milion dolara morala da ima obrtna sredstva u vrijednosti od najmanje 3 miliona. Za kredit od 3 miliona kompanija je morala biti toliko finansijski jaka da u zalihama, potraživanjima i gotovini ima na raspolaganju čak 9 miliona dolara. U finansijskim izvještajima kompanija koje su dobile kredite od Ministarstva poljoprivrede može se jednostavnim uvidom utvrditi da 7 od ukupno 9 kompanija nije ispunjavalo ovaj uslov iz javnog poziva da dobije kredite u iznosima od milion do 3 miliona dolara. Kompanija Milcraft Leće, još uvijek neotvorena mljekara iz Pavinog polja, dobila je 3 miliona dolara. Prema uslovima iz javnog poziva, trebalo je da ima obrtna sredstva u iznosu najmanje 9 miliona dolara, a ova firma imala je svega 100.000 eura obrtnih sredstava. Kompanija IM Gradina iz Rožaja dobila je 3 miliona dolara, što znači da je trebalo da ima obrtna sredstva u vrijednosti od 9 miliona dolara. Ipak, ova kompanija iz Rožaja sa jednim zaposlenim imala je obrtna sredstva u iznosu od 370.000 eura. Agrocarine dobila je 2,5 miliona dolara, što znači da je trebalo da ima 7,5 miliona dolara obrtnih sredstava. A ova kompanija, osnovana par mjeseci prije aplikacije za kredit, prema financijskim izvještajima, firma uopšte nije imala obrtna sredstva. HM Durmitor sa Žabljaka dobila je 2 miliona dolara, što znači da je trebalo da ima 6 miliona dolara obrtnih sredstava, ali ova firma imala je 575.000 eura. Ekoper, fabrika vode Diva iz Šavnika, dobila je 2,5 miliona dolara kredita, a da bi ispunila uslov za taj iznos, trebalo je da ima obrtna sredstva u vrijednosti od 7,5 miliona dolara. Obrtna sredstva ove firme iznosila su pola miliona eura. FML Nikšić, mljekara Nika, dobila je 1.200.000 dolara kredita. Prema tome, trebalo je da ima obrtna sredstva koja vrijede najmanje 3.600.000 dolara. Godinu prije dobijanja kredita, prema finansijskom izvještaju, firma uopšte nije imala obrtna sredstva. Vektra Jakić dobila je 3 miliona dolara kredita. Za taj iznos trebalo je da ima obrtna sredstva u vrijednosti od najmanje 9 miliona dolara. Obrtna sredstva Vektra Jakić iznosila su 5 miliona i 700 hiljada eura.
Na mjestu nekadašnjeg poljoprivrednog giganta, AD Bajo Pivljanin iz Plužina, koji je posjedovao milijone kvadrata pašnjaka na obroncima Durmitora, trebalo je da se dogodi preporod farme koja je nekad imala i do 6000 ovaca. Nosilac projekta bila je firma Agrocarine. Ova kompanija registrovana je 28. decembra 2015. godine i samo 3 mjeseca nakon toga dobila kredit od 2,5 miliona dolara sa državnom garancijom. U ugovoru o kreditu navodi se da je prijedlog odluke da dobije novac donijet 2. decembra 2015. godine, 26 dana prije nego što je firma zvanično registrovana. Direktor firme bio je Vladimir Popović, a osnivač kompanija Carine u vlasništvu njegovog oca, poznatog podgoričkog biznismena Čedomira Popovića. Istraživanje koje je uradila naša redakcija pokazalo je da je firma Agrocarine tokom 2016. kada je dobila 2,5 miliona dolara kredita iz Abu Dhabi fonda, imala svega 5 eura prihoda i 5 eura rashoda. Nakon što je kompanija Agrocarine dobila kredit od 2,5 miliona dolara iz Abu Dhabi fonda u martu 2016. samo godinu i po nakon toga, kompanija je ugašena i sve obaveze su prešle na matičnu firmu Carine. Bolje dane u Vraneškoj dolini najavljivala je izgradnja nove mljekare Milcraft, koja je prema obećanjima vlasnika i ministra Ivanovića trebalo da počne da radi u martu 2017. Međutim, to se ni do danas nije dogodilo. Milcraft Leće je projekat iza kojeg stoji Dragan Burić, koji je u medijima opisivan kao investitor iz Paname crnogorskog porijekla. Burić je prema podacima koje je prikupila naša redakcija vlasnik brojnih kompanija u Panami, ali i u Crnoj Gori, gdje ima i firmu GNC Adriatic koja uvozi dodatke za ishranu, istovremeno je i konzul Crne Gore u Panami, koja je poznata kao offshore zona, u kojoj mnogi biznismeni, političari, sportisti, ali i kriminalci otvaraju fantomske firme kako bi izbjegli plaćanje poreza, prikrili svoje bogatstvo ili prali novac, što je razotkriveno u aferi Panama Papers. U javnosti je otvaranje mljekare Milcraft predstavljeno kao jedno od najvećih razvojnih šansi za Pavino polje. Najavljivano je da će mljekara prerađivati 60.000 litara mlijeka dnevno. To znači da bi Pavino polje postalo proizvođač veličine 1/3 nekadašnjeg beogradskog giganta PKB, koji je dnevno proizvodio samo 3 puta više, i to na 17.000 hektara ravničarske zemlje, i koji je pred nedavnu prodaju imao oko 8.000 krava muzara evropskog kvaliteta. Milcraft je planirao farmu od oko 500 grla, i otkup od lokalnog stanovništva, i to na području koje je drastično manje plodno od pašnjaka i livada koje u okolini Beograda u ravnici ima PKB. Fabrika će biti sigurno uz Božju pomoć završena prije nove godine. Ukupna investicija kad se sve bude završilo preko 20 miliona. Zamislimo da smo prije 2 godine imali početak ovih radova. Zamislimo da je ovaj projekat već sada gotov, da ovdje radi 150 ljudi, koliko bismo daleko odmakli. Farma u Pavinom polju do danas nije proradila, iako su objekti izgrađeni. Milcraft Leće ima samo 3 zaposlena. Druga Burićeva firma sličnog imena, Milcraft DOO, ima 1 zaposlenog. Milcraft Leće je tokom 2018. imala blokiran račun za iznos od 280.000 eura. Blokada je umeđu vremenu uklonjena, ali firma nije imala prihode. Dio kredita iz Abu Dhabi fonda trebalo je da bude dodijeljen u periodu kada je u Crnoj Gori bila vlada izbornog povjerenja. U to vrijeme nekoliko ministara su bili nestranačke ličnosti ili predstavnici opozicije. Jedan od njih je bio i Budimir Mugoša, koji je obavljao funkciju ministra poljoprivrede. Od 3 kredita koje je potpisao Mugoša, 2 su dodijeljena kompanijama EcoPer i FML. Ove 2 firme novac su uložile u fabriku vode Diva u Šavniku, odnosno mljekaru Nika. 3. kompanija koja je dobila ovaj kredit sa potpisom ministra Mugoše je IM Gradina iz Rožaja.
osnovana u avgustu 2014. godine i do danas ima samo jednog zaposlenog. Vlasnik firme je Darmin Škrijelj, sin Džemala Škrijelja, vlasnika Gradina Company. Matična firma Gradina Company, u čijem se vlasništvu i nalazi farma i klanica u kojoj je trebalo da se investira, posluje sa gubicima. Račun te kompanije je tokom proteklih godinu u blokadi za iznos od 2 miliona i 840 hiljada eura, a ima poreski dug od 440 hiljada eura. Ali možda sam i suviše vjerovao, danas vjerovatno ne bih. Da sam danas ministar, vjerojatno bi to išlo sve drugačije. Tako da u tom dijelu možda snosim neku svoju odgovornost da je bez neke detaljne finansijske analize su potpisana ta tri. Najbolji primjer koji pokazuje kako je funkcionisao posao sa kreditima iz Abu Dhabi fonda je proces dodjele sredstava firmi Vektra Jakić iz Pljevalja. Vektra Jakić je najveći koncesionar šumskog bogatstva Crne Gore i ujedno i najveći dužnik državi po osnovu plaćanja naknade za korištenje šuma. Vektra Jakić, čiji je osnivač Vektra Montenegro, već je bila u stečaju u trenutku kada je država počela da pregovara sa Abu Dhabi fondom o kreditu. Kako su odmicali pregovori o kreditu, iz godine u godinu poreski dug Vektre Jakić se samo uvećavao i danas iznosi 8 miliona i 900.000 eura. Pola godine nakon što je Vektra Jakić dobila kredit, Petar Ivanović i bivša ambasadorka Ujedinjenih Arapskih Emirata Hafsa Al Ulama posjetili su ovu kompaniju i otvorili pogon za proizvodnju peleta. Nekoliko dana kasnije u vijestima je objavljen tekst da vreće peleta, koje su pokazane gostima kao proizvod Vektre Jakić, nije su bile proizvedene u toj, već u drugoj peletari. U tekstu se tvrdilo da je Vektra na tuđe džakove pelete nalijepila svoj logo, jer u tom trenutku njihova proizvodnja nije bila spremna za početak. Brković je sve to demantovao, ali nije objasnio kako se na vrećama peleta, osim Vektrinog, vidi i oznaka drugog proizvođača. Brković nije prihvatio da odgovara na pitanja naše redakcije. Ja nemam druge domovine. Ja sam iz Podgorice pošao u Pjevlja, pošao sam u Herceg Novi, pošao sam da stvaram nove vrijednosti. I za mene je država svetinja. Dragan Brković, vlasnik korporacije Vektra, koja ima brojne firme u raznim djelatnostima i većina njih je u stečaju, ovako je govorio krajem 2018. godine na sjednici Skupštinskog odbora, koju je na njegov prijedlog sazvao upravo bivši ministar poljoprivrede Petar Ivanović. Danas nije poznato da li pored svih dugova Vektra vraća obaveze po ugovoru o dodjeli kredita iz Abu Dhabi fonda, jer Ministarstvo poljoprivrede i Investiciono razvojni fond nijesu htjeli da nam odgovore na pitanja. Ukoliko vi izražavate sumnju da nije obezbiđen kolateral, nikakav problem nije, mi vas povezivamo da dođete u Ministarstvo poljoprivrede i lično se uvjerite u kompletnu dokumentaciju. Predstavnici nadležnih institucija odbili su da daju informacije i odgovore na najvažnija pitanja o dodjeli kredita iz Abu Dhabi fonda. Tokom više od godinu i pol, naša redakcija nadležnima je uputila stotine pitanja, desetine zahtjeva za slobodan pristup informacijama i povodom njih izjavila 10 žalbi i podnijela 4 tužbe Upravnom sudu Crne Gore. Istovremeno, naše pozive za intervju odbili su. Petar Ivanović, bivši ministar poljoprivrede, najodgovorniji funkcioner u ovom poslu, nije prihvatio ni snimanje intervjua, ni poziv na sastanak sa novinarima redakcije. Blagota Radulović, direktor Agencije za plaćanja, jedan od najbližih saradnika Petra Ivanovića tokom ministarskog mandata od sredine jeseni, odbijao je naše pozive da učestvuje u emisiji. Darko Konjević i Nemanja Katnić, tadašnji pomoćnici ministra poljoprivrede, također su odbili naše pozive za sastanak i intervju, smatrajući da nemaju odgovornosti za ovaj posao. Zoran Vukčević, direktor Investiciono razvojnog fonda, prihvatio je poziv na sastanak, ali je nakon toga odbio snimanje intervjua. Ni aktuelni ministar poljoprivrede, Milutin Simović, nije odgovorio na naš poziv da snimimo intervju. I u slučaju ukoliko dođe do bilo kakvog zastoja, a ja budem u prilici da upravljam ministarstvom,
nećemo imati milosti kada je u pitanju naplata kolaterala, baš zbog toga što za ova sredstva garantuje država. Neke kompanije koje su dobile kredite iz Abu Dhabi fonda, što smo detaljno prikazali u prethodnim epizodama, godinama prate brojni finansijski problemi, a neki projekti do danas nisu zaživjeli. Prema podacima koji su bili dostupni uredniku naše redakcije tokom uvida u ministarstvu i prema dijelu dokumentacije koju smo dobili prema zakonu o slobodnom pristupu, kompanije su založile sljedeću imovinu kao garanciju za kredit. Zemljište površine oko 45.000 kvadrata u Pavinom polju, objekti i oprema u vlasništvu Milcrafta založene su kao kolateral za kredit od 3 miliona dolara. Ministarstvo poljoprivrede je prihvatilo procjenu po kojoj sve to vrijedi oko 3 miliona i 400 hiljada eura. IM Gradina je za obezbjeđenje kredita od 3 miliona dolara založila privatnu kuću u Rožajama, opremu u vrijednosti od 1 milion i 900 hiljada eura i poslovni prostor u Beranama. Vektor Jakić je založila opremu peletare u Pljevljima, koja je po knjigovodstvenoj vrijednosti procijenjena na preko 5 miliona eura. Kao obezbjeđenje kredita 2016. godine carine su založile oko 5 miliona kvadrata zemljišta i objekata, za koje je procjenitelj odredio da vrijede 3 miliona i 200 hiljada eura. Radi se o polovini zemljišta koje je Popović dobio kupovinom od AD Bajo Pivljanin 2010. godine za 340 hiljada eura. Međutim, kada je tu istu zemlju dao državi kao kolateral, ona je procijenjena da vrijedi čak i do 20 puta više i država je takvu procjenu prihvatila. U procjenama koje je prihvatilo Ministarstvo poljoprivrede za obezbjeđenje državnog novca, procjenitelj naglašava da su oprema i nekretnine specifične namjene i da je tržište takvih nepokretnosti neaktivno. Država Crna Gora i njeni građani do sada su imali veoma loše iskustvo sa garancijama izdatim za privatne, ali i državne kompanije. Samo u periodu od 2010. do 2014. godine budžet države Crne Gore pretrpio je štetu u iznosu od 180 miliona eura zbog izdatih garancija. Ciljevi ADMAS projekta bili su veoma ambiciozni. Sa 50 miliona dolara kredita, pored ostalog, planirano je zapošljavanje oko 2000 novih radnika u poljoprivredi. Od 2015. do 2018. godine ovih 9 kompanija prema dostupnim izvještajima otvorile su oko 100 novih radnih mjesta. Zvanični podaci pokazuju nezaposlenost na sjeveru porasla je za 80%. U trenutku kada je posao prešao u IRF, odlučeno je da se preseli i kompletna dokumentacija iz Ministarstva poljoprivrede i postane poslovna tajna. Iste te podatke ministarstvo nije dozvolilo da kopiramo ili snimimo tokom ograničenog uvida u prostorijama ministarstva u junu 2017. IRF sada tvrdi da bi njihovo objelodanjivanje ugrozilo interese ugovornih strana i razvoj crnogorskog tržišta. Apsurd prikrivanja ovih podataka od javnosti najbolje prikazuje situacija iz 2015. godine, kada je bivši ministar poljoprivrede Petar Ivanović upravo ovu dokumentaciju, koja je sada strogo čuvana tajna, donio u studio televizije Crne Gore kada je bio gost u jutarnjem programu. Od maja 2017. godine poslali smo na desetine zahtjeva i pitanja Ministarstvu poljoprivrede, Investiciono-razvojnom fondu, da nam dostave dokumentaciju o ADMAS kreditima. Samo jednom, u junu 2017. godine, ministarstvo na čelu sa Milutinom Simovićem odobrilo nam je uvid u prostorijama ministarstva pod nadzorom službenika. Istog dana kad smo imali pristup dokumentaciji, vlada je donijela zaključak da se ADMAS projekat vrati u IRF. Ubrzo nakon toga dokumentacija je proglašena poslovnom tajnom. Postupanje nadležnih institucija da nešto što je faktički bilo javno odjednom proglase za poslovnu tajnu omogućeno je nakon izmjena Zakona o slobodnom pristupu informacijama i to baš na proljeće 2017. godine. Izmjene ovog zakona iz maja 2017. godine omogućile su državnim organima da praktično po slobodnom izboru određuju šta će biti tajna. Baš u slučaju Abu Dhabi kredita institucije su iskoristile mogućnost proglašavanja informacija od javnog značaja poslovnom tajnom.
Naša redakcija, po zakonu o slobodnom pristupu informacijama, dobila je dio ugovora o kreditima iz Abu Dhabi fonda, što znači da određene institucije ove ugovore nisu tretirale kao tajne podatke. Kada je riječ o kolateralima, u ovom slučaju građani su žiranti privatnim firmama i potpuno je logično da imaju podatke o tome koliko vrijedi i kako je procijenjena imovina koja se koristi za obezbjeđenje kredita. Osim podataka o kompanijama, po zakonu o slobodnom pristupu tražili smo i odluke kreditnog odbora da bismo utvrdili ko je i na osnovu čega u ime građana odlučivao koja će firma dobiti kredit. Ali i te odluke donesene u ime građana proglašene su tajnom. Također i svi izvještaji o kontrolama i sprovođenju projekta proglašeni su tajnom, iako se radi o dokumentima koji treba da pokažu postupanje državnih organa. Najbolja ilustracija primjene zakona o slobodnom pristupu informacijama od strane Investiciono-razvojnog fonda je činjenica da je ovo akcionarsko društvo u vlasništvu države početkom ove godine na svom sajtu objavilo pravilnik o sprovođenju nabavke male vrijednosti. Ovaj pravilnik nosi oznaku tajno. U dokumentu se navodi da se ne smije objavljivati i umnožavati, ali upravo taj dokument Investiciono-razvojni fond je postavio na svoj website da bude dostupan svima. Biznis planove za ADMAS projekat redakcija emisije Mehanizam nije tražila da bi otkrila poslovnu strategiju kompanija koje su dobile kredite, već da bismo provjerili koje firme su radile te biznis planove i za to dobile novac. Razlog je to što se u javnosti ranije govorilo da je biznis planove radila firma čiji je osnivač bio Petar Ivanović. U avgustu 2014. godine dnevni list Dan objavio je tekst o tome da biznis planove za većinu firmi koje namjeravaju da apliciraju za kredite radi kompanija Seed Consulting. I to za Vektru Jakić, Fabriku vode Lipovo, Goranović, Mesopromet i Plantaže. Kompanija Seed Consulting reagovala je na pisanje Dana. Naveli su da je tačno da su radili projekat za državnu firmu Plantaže, ali nisu pojasnili za koje firme navedene u izvještaju Dana su radili biznis planove. U uslovima tržišne ekonomije ova saradnja ostvaruje se voljom i interesom obje ugovorne strane, a nikako nametanjem sa strane. U tekstu ste naveli i neke kompanije sa kojima nemamo saradnju. To nam samo ukazuje da se radi o nagađanju novinara i ovom prilikom nećemo ulaziti u politiku informisanja javnosti koju vodite. Kompanija CID nastala je od organizacije Centar za preduzetništvo i ekonomski razvoj, osnovane 1993. godine od strane Veselina Vukotića i Petra Ivanovića. Prema podacima iz biznis registra, Seed Consultingom je do 2007. upravljao Petar Ivanović, da bi se kasnije u upravljačkoj strukturi smjenjivale osobe povezane sa Ivanovićem. Bivši ministar poljoprivrede, a sada poslanik i savjetnik predsjednika države, istupio je iz Seed Consultinga u septembru 2007. godine. Na taj način faktički nije bio u konfliktu interesa u vrijeme dodjele kredita, ali učešće baš te firme u ovom poslu opravdava interesovanje javnosti za njegove veze sa Seed Consultingom. Petar Ivanović je odbio da odgovara na pitanja naše redakcije uz obrazloženje da smo neobjektivni. Lično nisam zainteresovan da učestvujem u vašoj emisiji, jer smatram da nimalo ne doprinosite objektivnom informisanju javnosti. Pitanja smo poslali i kompaniji Seed Consulting krajem oktobra 2018. godine o tome da li su radili biznis planove i studije izvodljivosti za kompanije koje su aplicirale za Abu Dhabi kredite i ukoliko jesu da nam saopšte koliko je koštala ta njihova usluga. Na ova pitanja nismo dobili odgovora. Krajem prošle godine, nakon sjednice dva skupštinska odbora na kojoj se raspravljalo o problemima Vektre Jakić, pokušali smo da bivšem ministru poljoprivrede postavimo nekoliko pitanja u vezi sa kreditima iz Abu Dhabi fonda. Za emisiju Mehanizam na par pitanja. Ovo je prilika da porazgovaram sa vama o tome, pošto uporno ne možemo da dođemo do vas. Ne, ja sam kazao, nije... Slobodno svi primaknite. Ja sam vam poslao... Nismo mi poslali da vam pošaljemo nijedno pitanje, niste prosto želi da čujete nijedno naše pitanje.
Pošto je IRF informacije koje su već jednom bile dostupne predstavniku javnosti naknadno proglasio tajnom u skladu sa zakonom protiv odluka IRF-a, podnijeli smo tužbu Upravnom sudu. Direktor IRF-a Zoran Vukčević nakon toga u oktobru 2018. godine poslao je dopis Savjetu radiotelevizije Crne Gore u kom se žalio na to što smo u skladu sa zakonom koristili svoje pravo da pred nadležnim institucijama osporimo rješenje IRF-a. Navedeni novinari su protiv odbijajućih rješenja fonda ustali sa tužbom kod Upravnog suda Crne Gore. Vašoj komisiji ukazujemo na neprofesionalizam vaših novinara, neetičnost i nerazumijevanje u postupanju kada je u pitanju zaštita državnih i ekonomskih interesa Crne Gore. Slične poruke uredništvu televizije Crne Gore slali su i ostali učesnici ovog posla od kojih smo tražili odgovore na najvažnija pitanja. Ako budete u prilici da ponudite drugog novinara koji želi da se objektivno pozabavi ovom temom, veoma rado ću se odazvati vašem pozivu da učestvujem u snimanju ili živoj emisiji. Ako imate nekog drugog novinara koji želi da se istinski pozabavi ovom temom i realno i objektivno sagleda sve domete projekta ADMAS, ne vidim problem da se odazovem takvoj emisiji. Ukoliko se vaša redakcija odluči da neki drugi autor obradi istu temu, spremni smo participirati, ne samo u mehanizmu, nego i drugim emisijama. Činjenica da institucije ignorišu pitanja i zahtjeve novinara za slobodan pristup informacijama nije odlika nezavisnih i demokratskih institucija. Društvo u kojem je zakon ćutanja jači od prava javnosti da zna, ne može biti demokratsko društvo.